Lider Lige socijaldemokrate Vojvodine Nenad Čanak ušao jutros u okršaj sa novinarom TV Prva Filipom Čukanovićem tokom gostovanja na ovoj televiziji, gde je govorio o svom kontroverznom boravku na Cetinju u vreme ustoličenja mitropolita Joanikija. Tokom gostovanja lider LSV-a optužio voditelja da je nevaspitan, da prelazi granicu dobrog ukusa i nazivao ga mladi čoveče. Čanak je govorio kako je izgledao njegov boravak na Cetinju uoči ustoličenja mitropolita Joanikija, o čemu je pričao sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem i zašto je bio tamo, pa i kako su njemu izgledale scene nemira. Atmosfera u studiju je bila uzavrela od početka gostovanja. Čanak je bio revoltiran pitanjima voditelja i bunio se da mu ne daju da priča. U jednom momentu je čak povisio ton, pa je voditeljka pokušala da ga umiri rečima: "Ne morate da vičete." "Kad da dam odgovor kad vi mene stalno prekidate?" Pobunio se lider LSV-a na TV Prva na objašnjenje da ne daje konkretan odgovor. Na pitanje kako onda neko može da ruši Mila Đukanovića ako se bezbednosni aparat nije promenio i da je tu 30 godina zajedno sa Đukanovićem i da onda svi rade za predsjednika Crne Gore, Čanak je prvo napravio dramsku pauzu, a onda se i nasmejao. "Vidim da vam je sve smiješno, ali zapravo ništa nije smiješno," rekao mu je Čukanović. "Kako neće biti smiješno, mladi čoveče?" upitao LSV, na što me voditelj uzvratio sa: "Filip, drago mi je." Razgovor se nastavio u neprijatnom tonu, pa je Čanak nakon jednog od Filipovih pitanja rekao: "To nije pitanje jednog čoveka, već klupčeta zmija koje žive u Beogradu, kojima ako stanete na rep i ne znate koja će vas ujesti." Povodom ovog događaja oglasio se Filip Čukanović na društvenoj mreži Instagram, gde je kratko prokomentarisao: "Desetine poruka i poziva danas, šta bi ono jutroš? Ništa, samo smo Marijana Tabaković i ja radili svoj posao," napisao je on. U jednom momentu Čanak je rekao da pošto je bio tamo nema govora da je Veselin Veljović, savjetnik Đukanovića, uhapšen jer je pokušao da probije kordon i da se to desilo jer znaju da zna suviše unutrašnjeg državnog aparata i da je zato opasan po sadašnju vladu. Povelo se pitanje da li Srbija želi ponovo da pripoji Crnu Goru. Čanak je dalje utvrdio da to žele ljudi iz senke koji upravljaju našim životima jer su u aparatu, a aparat podešavaju da radi ono što oni hoće. A na pitanje da li oni imaju ime, spomenuo je pisca Matiju Bećkovića. "Evo, Matija Bećković napiše pismo Joanikiju da ako ne bude ustoličenja na Cetinju, može da očekuje posledice," počeo je da objašnjava Čanak. "Znači, Matija Bećković hoće da Crna Gora bude u sastavu Srbije?" upitao je Čukanović. "Recimo," kazuje Čanak. "I Matija Bećković odlučuje o tome i pita se," insistirao je dalje Čukanović. "Naravno da ne, i ovo što radite je nekorektno. Tražili ste ime, a ja vam dajem primer. To nije pitanje jednog čoveka, već klupčeta zmija koje žive u Beogradu." Situacija se usijala kada je Čukanović pitao o njegovoj izjavi da mitropolit Joanikije nije smeo sebi da dozvoli da na onakav način bude ustoličen. "Da li mislite da mu je bilo prijatno? Kako da ne dođe, priznao bi poraz pred ljudima koji organizuju političke skupove na Cetinju, onih koji ruše Mila i Milo sam, zavisi koga pitate," kazuje Čukanović. "Nije to organizovao Đukanović," odmah je odgovorio Čanak. "Dobro, to nam je jasno da zastupate njegovu stranu i posle nam smeta što kažu da uzimate pare od Đukanovića." "Ne kažem da uzimate, samo kažem," rekao je Čukanović. "Mladi čoveče, sad prelazite granicu dobrog ukusa," pobunio se Čanak. "Filip, nemojte to, mladi čoveče, to je takođe granica dobrog ukusa," uzvratio Čukanović.